Premijer Albanije Edi Rama razgovarao je sa nemačkom kancelarkom Angelom Merkel i o daljim ulaganjima Evropske unije na Balkanu, ali i o regionalnom mini Schengenu, piše prištinski Zeri. Rama je rekao da Merkelova pažljivo prati sve što se dešava na Balkanu, a prenosi Kosovo online. Premijer Albanije naveo da je sa Merkelovom razgovarao oko 1 sat o velikom investicionom planu Evropske unije za Zapadni Balkan i daljem podsticaju regionalnog Šengena.